U prethodnih godinu dana u Batočini su sa radom počela dva nova poslovna pogona, podsjetio je na svečanosti Radiša Milošević, predsjednik opštine Batočina, i dodao da italijanska kompanija u ovoj šumadijskoj opštini u narednom periodu planira izgradnju najsavremenijeg doma za stare. Dolazak novih investitora stvorit će uslove za otvaranje novih radnih mesta, kaže prvi čovek Batočine. Ono što nam čeka u narednom periodu, to je ponovo nova investicija, to je italijanski investitor koji želi da gradi starački dom s jedne strane, zatim u Žirovničko-Banjevačkom polju također očekujem investitor koji će graditi halu od 500 do 700 kvadrata, gde će prilike zaposliti nešto oko 500 ljudi. To će biti proizvodnja delova za transformatore. Svako radno mesto za Batočinu jako puno znači, znači za Srbiju, za Šumadiju, a tek za Batočinu. Dosta je urađeno na unapređenju saobraćajne infrastrukture, a to će, kaže, biti jedan od prioriteta i u narednom periodu. Za 14. oktobar zakazano je otvaranje tendera za asfaltiranje 14 seoskih ulica. Planirani su radovi na poboljšanju vodosnabdevanja u ovoj šumadijskoj opštini, a most u Batočini bi trebalo da dobije i potpuno novi izgled. Za izuzetne zasluge i rezultate koji doprinose afirmaciji, razvoju i ukupnom napretku opštine Batočina, zaslužnim pojedincima i organizacijama dodeljene su tradicionalne septembrske nagrade. Povelje 21. septembar pripale su kompaniji Keramika Jovanović, firmi Toplink Grejanje, Udruženju građana Sunce i Domu zdravlja u Batočini, koji je nedavno akreditovan na period od 3 godine. Zaslužni pojedinci, njih 7, dobili su diplome. U okruženju ima ustanova koje su akreditovane i koje nisu. Retko koja ustanova iz prve dobije više od godinu dana, a mi smo bez ikakvih problema, znači, dobili na 3 godine, tako da to samo govori o tome kako su se svi, i lokalna samouprava i svi radnici i ja sa njima, trudili da to dovedemo do savršenstva. Pomoć lokalnoj zajednici jeste lepa stvar, da kažem, i da je to nešto lepo, hvala Bogu kad možemo nekome pomoći. Trudit ću se i dalje, vidjet ćemo što će to i kako će to da izgleda dalje. Svečanosti koja je tradicionalno upriličena u kulturno-turističkom centru Dositej Obradović prisustvovali su predstavnici ostalih šumadijskih opština i brojni gosti. Nakon svečane sednice u muzičkom delu programa nastupili su članovi vokalno-instrumentalnog sastava Arhangel iz Kragujevca.